opet sama činjenica da sportaš zapravo puno vremena provede odsutan zapravo od najbližih. To je dosta onako zahtjevno, teško. Kako izgleda onda život jednog profesionalnog tenisača u jeku karijere kad sve krene, ono, kad zapravo sezona počinje već u prvom mjesecu i prije sa Australijom. I prije, da. Da, jer jednostavno nema tu pauze, ono, neke. Tako je, zapravo kroz cijelu sezonu ja sam osobno igrala možda 3 do 4 turnira po turneji, onda bi se vratila na 1 do 2, pa bi ponovno išla, ovisi naravno o turneji, nekad je to trajalo i mjesec dana, nekad kraće, zbilja ovisi kako složiš raspored, ali načelno od kraja godine počinje sezona, jel, početak godine pa sve do nekog 11. mjeseca ranije. Nešto su smanjili to, odnosno skratili se sezonu sada, jer su shvatili da je to stvarno brutalno i zapravo cijele godine te nema i ono malo što si tu trebaš i trenirati, a i odahnuti u isto vrijeme, tako da to zna biti jako, jako naporno i dugačke su te sezone i ono što je recimo specifično za tenis, a u mnogim drugim sportovima nije tako, recimo kad imate olimpijsku godinu u nekom sportu gdje su olimpijske igre najvažnije, onda se oni tu godinu usmjere prema toj godini i to im je najvažnije natjecanje i slično, dok u tenisu imaš samo 4 Grand Slema koja su ti nekako, oko svega se to vrti, sve se oko njih vrti, ali onda imaš i ne znam, Indian Wells, Miami ili hrpu tih Masters turnira kroz godinu koje ne bi smio propustiti. Tako da mislim da čak je 10 i preko, sad nisam toliko u tome, profesionalnom tenisu zadanih turnira. Zapravo ti kad uđeš po rankingu u Grand Slam, nemaš pravo odustati od njega. Čak i ako ga ne igraš, dobiješ 0 bodova. A sve ti se onako, onda ti se ne pribrajaju, imaš pravo na nekih 17 turnira, tipa 14, ja mislim, zadano ako upadaš u glavne turnire, ovako nešto. Da. Dosta je to određeno. Zapravo te tjera da stalno si unutra i da igraš sve te veće turnire. Da, zapravo taj sustav bodovanja, ono u kojem moraš braniti bodove od prošle godine, to bude malo naporno. Pa ja mislim da bude puno naporno, jer dosta je igrača opterećeno s tim hoćeš, nećeš. Razmišljaš o tome, nešto ti ispada pa padneš na rankingu, a nije samo to, nego ti ovisi na kojem si mjestu, upadneš u neki drugi turnir ili ne upadneš, ovisno o tome koliko si bodova izgubio, dobio, koliko si pao ili se povisio ranking, tako da je to dosta onako zahtjevno i stalno je neki žrvanj, stalno se nešto vrti, stalno se nešto događa, nema nekog ono odmora, osim eto kraj sezone kada se sad neki 4 do 6 tjedana je pauza.